Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima obišao je radove koji se izvode na okorićavanju reke Raške i izgradnji kolektora. Gradonačelnik je izrazio zadovoljstvo dinamikom izvođenja radova koji će, kako se očekuje, po završetku doprineti zaštiti od poplava i većoj sigurnosti građana u okolnim naseljima. Angažovane ekipe raspoređene su na nekoliko lokacija u blizini Carske Ćuprije. Oni koriste pogodne vremenske prilike i sprovode radove neophodne za produbljivanje i zidanje korita rijeke Raške. Gradonačelnik Novog Pazara, koji je sa saradnicima obišao ove radove, ističe da se radi o veoma važnom infrastrukturnom projektu koji će posebno koristiti građanima u industrijskoj zoni i okolini i biti adekvatna zaštita od poplava. Samo za ukorićavanje Svjetska banka i preduzeće Vodoprivreda Srbije izdvojili su 2,5 miliona dinara. Projektom je obuhvaćeno i ukorićavanje pritoka Banjske i Deževske, a sve to u dužini od 2 km i 100 metara. Pa sigurno da će ovaj deo do ispod industrijske zone biti zaštićen od budućih poplava sa ovim koritom gdje može prihvati sigurno ogromnu količinu vode. Ovo naselje i industrijska zona je obezbeđena u budućnosti od poplava. Također, gradonačelnik je obišao i radove na izgradnji glavnog kolektora u dužini od 1350 metara, čiju izgradnju finansira grad Novi Pazar sa 38 miliona dinara. Tokom obilaska gradonačelnik Nihat Biševac je istakao zadovoljstvo do sadašnjom dinamikom izvođenja radova i naglasio da će se oni izvoditi sve dok vremenske prilike to budu dozvoljavale.